A predsjedavanje Grčke Savetom Evropske unije tokom prvih šest mjeseci ove godine povod je organizovanja brojnih koncerata u našoj zemlji koju organizuje ambasada Grčke. Znate, naravno, koliko ste pratili našu jučerašnju emisiju, da smo taj koncert i najavili. Održan je sinoć, dakle, u Crnogorskom narodnom pozorištu, a publici su se predstavili orkestri Počasne garde Vojske Crne Gore i Ratne mornarice Grčke. Bojana Perović izvještava sa ovog zaista izvanrednog događaja. Predsjedavanje Grčke Savjetom Evropske unije je 8. januara obilježeno ceremonijom u Atini. Tim povodom neki koncerti su već organizovani i kod nas. Do sad smo već imali koncerte u Kotoru Nikšiću, danas u muzičkoj školi Vasa Pavić i večeras u Crnogorskom narodnom pozorištu. Publika je bila izuzetna i način na koji su prihvatili naš orkestar nas je podstakao da još bolje sviramo. A saradnja se nastavlja i dalje. U junu ove godine orkestar Počasne garde Vojske Crne Gore će gostovati u Grčkoj, gdje ćemo imati i zajednički koncert. Orkestar Počasne garde Vojske Crne Gore je i prošle godine imao zajednički koncert sa orkestrom Ratne mornarice Grčke, pa se nadaju da će ovo preći u tradiciju. Prezentovali smo muziku na pravi način svugdje. Od nezavisnosti Crne Gore, naš striktni posao je znači, protokol, državni protokol, međutim, ovo opet nije prvi koncert koji smo radili kao koncert zabavnog karaktera, nego i malo i to prije od nezavisnosti do danas. Publika je mogla uživati u raznovrsnom programu, od klasične muzike, filmske, džez, grčke narodne muzike, pa čak i narodne muzike sa naših prostora.